Svašta je saznao dok je bio glavnokomandujući u Ukrajini. Istočnoevropske članice NATO-a svesne su da vojni blok predvođen SAD-om nema nameru da ih štiti od Rusije, rekao je bivši ukrajinski general Valerije Zalužny. Član 5 Severnoatlantskog ugovora koji predviđa da se napad na jednu članicu NATO-a smatra napadom na sve, ne primenjuje se u praksi, rekao je Zalužny, koji je trenutno ambasador Kijeva u Velikoj Britaniji tokom sastanka sa studentima u gradu Lavovu u sredu. Baltičke države razumeju da član 5 ne postoji i da nikada nije postojao. Poljska to razume i pošto tamo s vremena na vreme padaju projektili, ponekad naši, ponekad ruski, Rumunija sve razume, ali ćuti, tvrdi on. Ukrajinski ambasador je podsjetio da su, dok je još bio na čelu ukrajinske vojske, zvali iz Rumunije i tražili da ne kažem ni reč, nakon što su navodno 2 ruska drona pala na rumunsku teritoriju. Prenosi portal 247.rs.